Господине Бабич, не очекува една бурна пролет со многу надпревари и првиот е веќе мотивирачки, бидејќи секогаш е задоволство да се игра против Загреб, противник кој што и одлично го знаете со оглед на тоа што игравте пред нешто повеќе од една недела. Надпреварот треба да биде еден вид најава и за вркањето на Европската лига и двата меча против Тата Бања. Како се подготвивте и што очекувате од гостувањето во Хрватска? Dobra večer. Pa svakako da je motivacijski jako dobro i da tu sigurno nećemo se morati mnogo motivirati. Zagreb je odličan tim, odlično vođen, sa odličnim trenerom, brzi, dobri. Igrali smo prije par dana protiv njih prijateljsku utakmicu. Dakle, trebao bi biti stvarno jedan užitak i vjerujem da motiv neće nedostajati. Dakle, odlična predutakmica za Tata Banju, za Europski kup, koji su iz moje perspektive trenerske slične vrijednosti sa nekim drugim karakteristikama. Međutim, ja osobno se jako veselim da ćemo igrati, da je Seha počela. Biće mnogo utakmica, ali vjerujem da je to dobro i da daje određenu draž i sportašu i treneru bez obzira i na pobjede i na poraz. Što se tiče same pripreme, mi imamo određenih problema po pitanju povreda i 4 igrača iz naše postave neće putovati zbog određenih fizičkih problema, ali se nadam da ćemo bar jednoga uspjeti vratiti protiv Tata Banje, iako ni to nije sigurno. Međutim, nije vrijeme da kukamo. Imamo druge igrače koji imaju svoje vrijednosti, apsolutno vjerujem u njih i vjeruje i klub, naravno. I mislim da bi se čak usudio reći da izostanak tih igrača se ne bi trebao toliko primijetiti u našoj igri. Dakle, vjerujem da je jedan ispravan pristup, jedna isprava motivacija, čvrsta obrana će sigurno dati jednu određenu dinamiku i jednu određenu zanimljivost u samoj igri.